Četiri mjeseca nakon spornog otkaza predsjednice sindikata Jeleni Dragović i proteste ispred zgrade nacionalnih parkova, nastavljaju se optužbe na račun direktora Elvira Klice. Pored mobinga, tu su sumnje u brojne zloupotrebe, a podnijeta je i krivična prijava. Gospodin dijelio konkretno bespovratne pomoći ljudima, licima koji nisu zaposleni u nacionalnim parkovima. Sportske, odnosno privredne ribolovne dozvole gratis, iako nema pravo, nema zakonska ovlaštenja, u jednom velikom broju. Mislim da je negdje iznos oko 3800 eura. Nemaju je li u kancelari gdje da sjednu koliko ih je zaposlio. Ukupno je zaposlio po raznim osnovima na vidovima ugovora oko 40 ljudi. Mi očekivali u stvari reakciju nadležnih organa da će biti smijenjen direktor sa pozicije jer je zloupotrijebio svoj službeni položaj. To se nije desilo. A Klica i pored poziva i SMS poruke nije želio da stane ispred naše kamere, već je u pisanom odgovoru odbacio optužbe. Ističemo da se sve aktivnosti u ovom javnom preduzeću koje podrazumijevaju zaštitu, unapređenje i razvoj 5 nacionalnih parkova vrše u skladu sa važećim zakonima i propisima i u tom smislu stojimo na raspolaganju svim nadležnim državnim organima za vršenje kontrole rada. Sindikalci optužuju Klicu i za zloupotrebu službene bankovne kartice. Na njegove kartice pojavljuje izvještaj da je potrošio iz dva puta, jednom 800, jednom 200 eura na online klađenje sa državnim novcem. Klica to odlučno demantuje. U toku oktobra 2018. godine došlo je do zloupotrebe podataka sa master biznis kartice javnog preduzeća Nacionalni parkovi Crne Gore od strane NN lica, pri čemu je odmah nakon uočavanja ove zloupotrebe osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici podnesena krivična prijava zbog postojanja osnovane sumnje da je u ovom slučaju izvršeno krivično djelo računarske prevare. Rakočević i Spasović ističu da je njihova koleginica platila otkazom to što je radila u javnom interesu. Vjeruju da će postupak pred osnovnim sudom biti završen u njenu korist i da će biti vraćena na posao. I još jednom pozivaju vladu i premijera da reaguju, kao i prije 4 mjeseca. Mi smo poslali otvoreno pismo onda premijeru i vidjeli ste sadržinu povodom svih tih događaja i dobili smo neku informaciju da je po tom nešto pitanju pokrenuto i da se eventualno nešto ispitivalo. Međutim, mi ne vidimo rezultata. A iz nacionalnih parkova saopštavaju da će nastaviti borbu protiv nezakonitih radnji, te da veliki napor ulažu u suzbijanje nelegalnih aktivnosti kada je riječ o šumskim ekosistemima, kada je riječ o nelegalnoj sječi i svim oblicima devastacije prostora, čemu će biti beskompromisno posvećeni.